Prvog julskog dana prema najavama meteorologa pretežno sunčano i veoma toplo vrijeme. Poslije podne u brdsko-planinskim predjelima uz lokalni razvoj oblačnosti, tek ponegdje kratkotrajni pljuskovi sa grmljavinom. Najniža temperatura od 16 do 24, a najviša dnevna od 34 do 37 stepeni. U Novom Pazaru sutra sunčano, toplo i sparno. U popodnevnim satima mogući pljuskovi sa grmljavinom, najniža temperatura 17, najviša dnevna 32 stepena. A Novi Pazar danas je poslije podne zahvatilo jako i dugotrajno nevrijeme praćeno olujnim vjetrom, pljuskovima i grmljavinom. Za sada nema informacija o eventualnoj šteti i posljedicama nepogode.